Situacija u Evropi je eksplozivna i zahteva donošenja odluka o deeskalaciji, izjavio je ruski ministar odbrane Sergej Šojgu na konferenciji o međunarodnoj bezbednosti u Moskvi. Generalno situacija u Evropi je eksplozivna i to zahteva preduzimanje konkretnih koraka za njenu deeskalaciju. Ruska strana je predložila brojne mere. Na radilo se o isključivanju područja izvođenja vežbi koje su blizu linije razdvajanja, rekao je on. Istovremeno ministar je skrenuo pažnju na to da NATO opravdava aktivan razvoj regionalnog sistema protivraketne odbrane između ostalog obuzdavanjem Rusije. Još jedan trend poslednjih godina postaje sve veće raspoređivanje sistema PRO i njihovo povezivanje sa udanim sredstvima. Ruski eksperti su više puta ukazivali na destabilizujuću ulogu protiv raketne odbrane u Azijsko-Pacifičkom regionu. Naše procene situacije u potpunosti su potvrđene u Evropi u kojoj NATO sada predstavlja regionalnu protivraketnu odbranu kao jedan od elemenata obuzdavanja Rusije. Stoga su izjave o tome da protivraketna odbrana nije usmerena protiv Rusije i Kine ispod svake kritike izjavio je ministar odbrane. Šojgu je primetio da danas situaciju komplikuje činjenica da su nakon povlačenja Vašingtona iz rusko-američkog sporazuma o likvidaciji raketa srednjeg i malog dometa uklonjena bilo kakva ograničenja u pogledu stvaranja i raspoređivanja raketa te klase, uključujući i u Aziji. Kontrola na oružanje u Evropi zavisi od SAD-a. Razvoj situacije u oblasti kontrole na oružanje u Evropi u mnogome zavisi od Sjedinjenih američkih država, kazao je Šojgu. Zaključci nedavno održanog samita predsednika Rusije i sad Vladimira Putina i Josefa Bajdena su potvrdili da je problem obnove strateškog dijaloga više nego a aktuelan. Nakupilo se mnogo pitanja koje je neophodno rešavati uzimajući u obzir interese svih strana, naglasio je Šojgu. Istovremeno je rekao i da bečki dokument predstavlja osnovu kada je reč o kontroli na oružanja, a revizija tog sporazuma moguća je isključivo ukoliko se povrati poverenje između vojnih sila. Rusofobija zemalja članica NATO-a pobeđuje pragmatizam, a povlačenje vojske iz Afganistana može da rezultira obnovom građanskog rata u toj zemlji, rekao je Šojgu. Kako je rekao, dok su NATO snage bile prisutne u Afganistanu, Rusija je više navrata pozivala na konsolidaciju napora kako bi se napravila usaglašena politika po pitanju rešavanja konflikta u toj zemlji. Međutim, rusofobija je pobedila pragmatizam i sada su neophodne hitne mere. Moramo priznati da za 20 godina prisustva alijanse nisu ostvareni opipljivi rezultati kako bi se situacija u Afganistanu stabilizovala i samim tim formirale održive strukture državne vlasti, naglasio je Šojgu. Šojgu je upozorio i na to da čitav niz zemalja stvaraju komandne centre čiji je glavni zadatak sprovođenje ofanzivnih operacija u kosmosu i sajber prostoru. Prema njegovim rečima, digitalizacija, robotizacija hiperzvučne tehnologije izbijaju prvi plan kada je reč o razvoju novog naoružanja. Svet se ubrzano uvlači u novu konfrontaciju koja je daleko opasnija nego što je to bio slučaj tokom hladnog rata, zaključio je Šojku.